Novopazarskoj opštoj bolnici ovih dana ordinira i vaskularni hirurg iz Kliničkog centra Srbije, docent dr. Nikola Ilić. On već nekoliko puta dolazi u Novi Pazar i osim nekoliko komplikovanih hiruških zahvata, dr. Ilić tokom jednog dana obavi nekoliko desetina pregleda pacijenata sa vaskularnim problemima. Docent dr. Nikola Ilić iz Kliničkog centra Srbije u Novom Pazaru je do sada uspešno obavio deseta komplikovanih operacija, prvenstveno kod dijaliznih pacijenata. Drago mu je, kaže, što je ponovo u prilici da u saradnji sa lokalnim timom lekara pomogne vaskularnim bolesnicima iz ovog grada. Veliko mi je zadovoljstvo svaki put kada se ovde ponovo pojavim, ne samo zbog velikog broja pacijenata kojim treba moja pomoć, već i zbog saradnje sa ljudima koji rade u ovoj bolnici i koji daju maksimum da se ova saradnja nastavi i da je, ukoliko je moguće, pomognemo što većem broju pacijenata i teško bolelih ljudi. S obzirom da je za svaku bolest veoma bitna prava dijagnostika, dr. Ilić dnevno obavi i do 50 pregleda. Kada je pitanje vaskularna hirurgija, veliki broj takozvanih polivaskularnih bolesnika koji imaju probleme ne samo sa krvnim sudovima na krvnim sudovima u stomaku i na vratu, već i na donjim ekstremitetima, zbog čega je neophodna kompleksna dijagnostika MST angiografije i adekvatna selekcija bolesnika za hirušku intervenciju bilo ovde, bilo u Kliničkom centru u Beogradu. Dolazak eminentnih stručnjaka u Novi Pazar rezultat je uspostavljene saradnje između Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije.